Poslanica Efescima, prva glava. Uvod. Pavle, apostol Isusa Hrista, po Božjoj volji, svetima u Efesu i vernima u Hristu Isusu, blagodat vam i mir od Boga, Oca našega i Gospoda Isusa Hrista. Himna izbavljenja u Hristu. Neka je blagosloven Bog i Otac Gospoda našega Isusa Hrista, koji nas je u Hristu blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom na nebesima, jer nas je u njemu izabrao pre stvaranja sveta, da budemo sveti i neporočni pred njim, odredivši nas unapred u ljubavi, blagonaklonošću svoje volje, da nas Hristovim posredstvom usini, da hvalimo slavu njegove blagodati, kojom nas je obdario u voljenom sinu, u njemu imamo otkup njegovom krvlju, oproštaj prestupa po blagodatstvu njegove blagodati, koju je bogato izlio na nas u svoj mudrosti i razboritosti, kad nam je obznanio tajnu svoje volje po svojoj blagonaklonosti, koju je unapred odredio u njemu, da je sprovede kad se ispuni vreme da u Hristu ponovo sastavi sve što je na nebesima i na zemlji, u njemu u kom smo i mi postali nasljednici, pošto smo unapred određeni odlukom onoga koji sve čini shodno savjetovanju svoje volje, da budemo na hvalu njegove slave, mi koji smo unapred uzdali se u Hrista, u njemu ste i vi, pošto ste čuli istinitu reč, evanđelje svoga spasenja i poverovali, zapečaćeni obećanim svetim duhom, koji je kapara našeg nasljedstva, za izbavljenje njegove tekovine na hvalu njegove slave. Pavlovo zahvaljivanje i molitva za verne. Zato i ja, čuvši za vašu veru koju imate u Gospodu Isusu i za vašu ljubav prema svima svetima, neprestano zahvaljujem za vas, spominjući vas u svojim molitvama, da Bog Gospoda našega Isusa Hrista, Otac slave, dade vama duha mudrosti i otkrivenja, da ga poznate, prosvećene oči vašeg srca, da znate kakva je nada na koju vas je pozvao, kakvo je bogatstvo njegovog slavnog nasljedstva među svetima i kako je prevelika njegova sila prema nama koji verujemo shodno delotvornosti njegove silne moći, čije dejstvo pokazao u Hristu kada ga je vaskrsao iz mrtvih i posadio sebi s desne strane na nebesima, iznad svakog poglavarstva i vlasti i sile i gospodstva i nad svakim imenom koji se naziva ne samo na ovom svetu, nego i u budućem. I sve je pokorio pod njegove noge, a njega je dao crkvi za glavu više svega. Ona je njegovo telo, punoća onoga koje sve ispitivanja u svemu.